ovdje ima, lijepo stoji, Zemaljska banka, Grand Hotel, izgrađena 1892. 93. E sad ide institucija financija Danas, Today, projekt arhitekta Josip Vancaš, za investitora Abrama D. Saloma, neorenesansni objekt reprezentativnog interijera i eksterijera u centralnoj osovini glavne Sarajevske ulice. I, kao što vidite, na toj zgradi nećete naći klima uređaje ove, a čita je pod zaštitom. Recimo, ovo je zgrada ministarstva inostranih ili vanjskih poslova. Na toj zgradi imate, evo gore iznad mene, i na ovoj strani također postoje kutije klima uređaja. Evo i s ove strane. Evo tu je ministarstvo vanjske trgovine. Vidite da i tu postoje. Znači ovdje ministarstvo vanjskih poslova, ministarstvo vanjske trgovine, državne institucije. Moram priznati da nema na ovoj glavnoj fasadi. Znači iskontali su da ne treba da bude na ovoj glavnoj fasadi, pošto je to fasada okrenuta prema Titovoj ulici. Iskontali su da ne treba da bude tu. Ona je reprezentativna glavna fasada da predstavlja neko kulturno-historijsko nasljeđe i da se treba sačuvati i ne skrnaviti sa ovim uređajima. Međutim, ima sa strane, sa drugih strana zgrade, koje su također fasade. Mislim, ovakve zgrade imaju u suštini 4 fasade. Imaju ulaze sa svih strana. Nije kao u kaubojskim filmovima ona jedna fasada, a ono lijepo uređena, a ovamo stračara. Znači ovdje na zgradi, na fasadi gdje je ulaz u Ustavni sud Bosne i Hercegovine, također postoje ove kutije. Na fasadi, historijskoj fasadi. Ja ne znam ko tamo ladi jaja, ali nije red da se zbog toga uništava kulturno-historijsko nasljeđe i fasade. Predsjedništvo tu. E, evo ga. Duše je samo jedan, neki vrlo bitan gusanja koji ladi jaja na uštrb izgleda fasade. Koji trebaju da budu zaštićene, kao što su ove zgrade koje sam vam malo prije pokazao. Znači, to su historijske zgrade. I to su historijske fasade i ne može da bude. Znači ti povedeš nešto, ali ne možeš na kantonalnom nivou da pročeraš i proguraš. Naročito Zavod za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa kantona, koje evo zadnje 3 godine nema ni upravni ni nikakav odbor, nema ljudi u tom zavodu, upravnom i nadzornom odboru, da usmjeri zavod da nešto radi. Ja sam već rekao, u tom zavodu zadnji koji je bio predsjednik upravnog odbora, ne, je bio Memo Haljevac, on je bio VD, mandat vršila dužnosti, poslije toga smijenjen i mnogi se nisu građani htjeli prihvatiti koji su bili imenovani, nisu se htjeli prihvatiti tog posla jer im je malo para bilo, mala naknada za to da budu upravni i nadzorni odbor i ja mislim da mu je funkcionisanje dovedeno u pitanje. Znači ovo je zemlja, evo dođu u opštinu, kanton, bilo gdje, kome god da se obrati, on kaže ne može. Samo kaže ne može, šta god ne može. Moglo ne može, moželo ne može. Ovako ne može. Ti kao građan. Možeš na vlast. Hoćemo ovo, kao ova, ne može, ne može, federacija, ne može, ne može, a može li ovako, ne može, koga god, ne može, ne može, samo ne može, samo ne može, pa mi hoćemo da bude dobro, pa mi hoćemo da bude bolje, ne može, može li gori, kaže, ne može, guri, ne može.